Odbornički klub Stranke demokratske akcije Sandžaka predao je danas predsjednici Skupštine grada i gradonačelniku Novog Pazara prijedlog mjera za, kako su naveli, vraćanje povjerenja građana u lokalnu samoupravu i stabilizaciju stanja u gradske organe i službe. Kako su pojasnili predstavnici SDA Sandžaka za Novi Pazar, prijedlog mjera može predstavljati i formiranje prelazne lokalne vlasti i način je da se izađe iz krize. Predsjednik odborničkog kluba SDA Sandžaka u Skupštini grada Novog Pazara Ahmedin Škrijelj je, nakon predaje predloženih mjera, rekao da je cilj da se uspostavi princip odgovornosti u vršenju javnih funkcija i da je ovo jedini način da se princip morala i humanosti vrati u organe Novog Pazara. Stanje kako je danas, ono je dalje neodrživo. Mi pozivamo sve faktore u gradu, a naročito predstavnike vladajuće većine, da ozbiljno prihvate ovaj naš zahtjev i na kraju ovo je naš posljednji pokušaj da institucionalno pokušamo da riješimo probleme koji su u ovom gradu, a koje je proizvela aktuelna vladajuća većina. Ako i ovo ne urodi plodom, pa mi ćemo van institucionalno i putem građanske neposlušnosti, kao i što smo rekli na Skupštinu, ili ćemo ovu vlast popraviti i vratiti je u zakonite okvire, ili ćemo je promijeniti. Škrijelj je podvukao da je ovo pružena ruka da svi zajedno unaprijede stanje u gradu i izrazio očekivanje da će preovladati razum i društvena i politička svijest kako bi se predložene mjere prihvatile. Komentarišući izjavu gradonačelnika Novog Pazara Nihada Biševca da grad radi veoma transparentno, Škrijelj je kazao da činjenice to demantuju. Ja ću vas podsjetiti da je konkretno on gradonačelnik koji nikad do sad za ove tri godine koliko smo u ovom mandatu nije podnio izveštaj o radu. Mi nikad nismo imali priliku da raspravljamo o tome, a to zakon obavezuje kako se izvršava budžet. To su obaveze koje treba gradonačelnik da radi više puta godišnje. Nijedan član gradskog vijeća nikad nije došao ispred skupštine grada da podnese izveštaj o svom radu. Dakle, ja razumijem ljude da žele o sebi i svom radu da govore najbolje i mogu da razumijem, ali ne prihvatam da branite nešto što je neodbranjivo, ali prosto gospodina Biševca i političku strukturu koja njega podržava i koja ga je dovela na tu funkciju, sve što govore stanje na terenu demantuje. Poručuje da će se postaviti prema odgovoru na predložene mjere, da ništa ne prejudiciraju i da će uključujući povratak na skupštinske sjednice te odborničke grupe zavisiti od prihvatanja predloženih mjera. Prvi zahtjev je da grad Novi Pazar u roku od mjesec dana nadoknadi svu štetu nastalu u poplavama od 19. januara i 14. juna ove godine, rekla je odbornica SDA Sandžaka Dinheta Pulić, čitajući sadržaj predloženih mjera. Drugi zahtjev je da Skupština grada u roku od 8 dana izabere privremeni sastav izvršnih organa grada Novog Pazara i novo rukovodstvo Skupštine grada, do održavanja redovnih lokalnih izbora na usaglašen prijedlog odborničkih grupa, s tim da nijedna odbornička grupa ne može imati većinu u izvršnim organima grada Novog Pazara. Pod 3. Da se u roku od 15 dana razriješe svi direktori i organi upravljanja, a imenuju privremeni organi u javnim preduzećima i ustanovama, sastavljeni od po jednog predstavnika odborničkih grupa u Skupštini grada, sa ciljem ispitivanja zakonitosti rada javnih preduzeća i ustanova, te obezbeđivanje uslova za nesmetano obavljanje poslova i djelatnosti od opšteg interesa. Pod 4. Da se u roku od 30 dana imenuju privremeni savjeti mjesnih zajednica do održavanja redovnih lokalnih izbora na prijedlog odborničkih grupa s razmjerno njihovoj zastupljenosti u ukupnom broju odbornika u Skupštini grada Novog Pazara. Pod 5. Da se u roku od 8 dana imenuju privremene komisije za internu reviziju i budžetsku inspekciju sastavljene od po jednog predstavnika odborničkih grupa u Skupštini grada. Da se u roku od 60 dana formiraju jedinice civilne zaštite organizovane i ustrojene na osnovu ranije odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite i strukturi jedinica civilne zaštite na teritoriji grada Novog Pazara. Pod 7. Da se u roku od 30 dana sprovede odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor lokalnog ombudsmana donijete od Skupštine grada 22. decembra 2020. godine. Pod 8. Da se u roku od 30 dana sprovede odluka o pristupanju izradi programa zaštite životne sredine grada Novog Pazara za period od 2021. do 2023. godine donijete od Skupštine grada 22. decembra 2020. godine. Pod 9. Da se u roku od 10-30 dana podnese izveštaj o stanju životne sredine na teritoriji grada Novog Pazara. I pod 10.
da se u roku od 30 dana započne sa realizacijom odluke o prihvatanju peticije građana Novog Pazara za realizaciju projekta Stomatološka ordinacija za osobe sa invaliditetom, kao i drugih odluka usvojenih od strane Skupštine grada koje do danas nisu implementirane.